Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da bi bilo dobro da se na sutrašnjoj sednici Skupštine Srbije u Kosovu postigne što veće jedinstvo, ali je dodao da u to ne veruje. Mi živimo u demokratskom obliku političkog režima i prirodno je da ljudi ne budu saglasni. Nije prirodno da se ne razumemo kada su ključni nacionalni zadaci pred nama i kada se nalazimo u vremenu kada je najteže verovatno za Evropu i svet od Drugog svjetskog rata, za nas od 90-ih, objasnio je Vučić. Predsjednik Vučić poručio je ranije danas da će odgovarati svima na sutrašnjoj sednici Narodne skupštine Srbije o pregovaračkom procesu sa Prištinom, ali je ocenio da mnogi na tu sednicu ne dolaze zbog odgovora, već zbog samopromocije. Premijerka Srbije Ana Brnabić razgovarala je danas sa visokim predstavnikom međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini Kristijanom Šmitom, označio je zajednički projekat u regionu za njegov napredak i nalaženju načina da se njihova realizacija ubrza. Brnabić je podsjetila da je Srbija garant Dejtonskog sporazuma, da poštuje teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine i da je opredeljena i otvorena za razvoj dobrosusedskih odnosa i bilateralne saradnje, što obuhvata kako saradnju sa njenim centralnim, tako i sa entitetskim vlastima. Povodom sutrašnje sednice Narodne skupštine, na kojoj će se raspravljati o evropskom predlogu za rešavanje kosovskog pitanja, premijerka je navela da je potrebno da svi zajedno pronađu odgovor, koji će, kako kaže, biti trajan, koji će isključiti sukob kao opciju i koji će svima novim prostorima doneti korist. Poručila je da pronalaženje rešenja zahteva glavu vruću od stalnog razmišljenja, srce koje je hladno na preterane emocije i ruke upreljane kompromisima, i naše i albanske. Odluka o nelegalnoj eksproprijaciji zemljišta u opštini Leposavić doneta je sa jasnom namerom Aljbina Kurtija da izazove nove tenzije i krizu na terenu, ocenio je danas direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković povodom početka nelegalnih radova. U zaseoku Zaselje jutros su Kurtijevi predstavnici započeli radove na proširenju puta koji od magistralnog puta vodi do vrha brda koje je nelegalnom eksproprijacijom obuhvaćeno, navodi se u saopštenju Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Petković je istakao da je u ovoj novoj uzurpaciji srpske zemlje na severu Kosova i Metohije jutros direktno obavestio sve međunarodne predstavnike, kao i lično posrednika Evropske unije u dijalogu Miroslava Lajčaka. Povodom početka današnjih radova na uzurpiranim imanjima kod sela Dren nadomak Leposavića, mešteni tog sela izašli su na protest, a zajedno sa njima bio i predsjednik privremenog organa Leposavić Zoran Todić i član predsjedništva Srpske liste Slavko Simić. Komitet ministara Saveta Evrope nije na dnevni red svog današnjeg sastanka uvrstio aplikaciju Prištine za članstvo u ovoj organizaciji, prenele su Beogradske novosti. Države Kvinte, SAD, Francuska, Nemačka, Italija i Velika Britanija stava su da Priština najpre mora da pokaže konstruktivan pristup u dijalogu sa Beogradom, te da do tada neće podržati da se zahtev Kosova stavi na dnevni red Komiteta ministara Saveta Evrope. Ambasade Sjedinjenih Američkih Država poslale su juče notu većini evropskih država da ne stavljaju zahtev Prištine na dnevni red Komiteta ministara Saveta Evrope, dok vlasti u Prištini na čelu sa Aljbinom Kurtijem ne formiraju zajednicu srpskih opština, što je obaveza iz Briselskog sporazuma potpisanog pre 10 godina. Nekadašnji američki ambasador u Srbiji, William Montgomery, izjavio za Kosovo online da je činjenica da Sjedinjene Američke Države i Evropska unija mogu da nateraju Aljbina Kurtija da primjeni obavezu preuzetu u Briselu, uključujući i zajednicu srpskih opština i dok to ne urade, kako smatra Srbija ne bi trebalo da učestvuje u dijalogu. Montgomery smatra da nije realno da sva otvorena pitanja u dijalogu budu rešena do kraja 2023. godine, kao i da Evropska unija demonstrira svoju političku slabost kada je reč o poštovanju potpisanih sporazuma od strane Prištine. Suludo je gledati Kurtija kako ne sprovodi sporazum koje Kosovo postiglo i nastavljati da sa njim sklapa te druge sporazume, kako slabo i patetično izgleda Evropska unija, kaže Montgomery. Bivši predsjednik Ustavnog suda Enver Hasani ocenio da su u verziji statuta zajednice srpskih opština koju je predstavila fondacija Friedrich Ebert za svoje date izvršne nadležnosti što prema njegovim rečima stvara više briga nego olakšanje za one koji su skeptični prema ZSO. Hasani je ukazao da taj nacrt statuta govori o subjektu koji ima autonomni kapacitet u odlučivanju u sferama gdje ovlašćenje u većini pripadaju centralnim vlastima. Napominje da nikada nije bilo dileme da li treba da se formira ZSO od dana kada je ratifikovan sporazum iz 2013. godine i od kada je dve godine kasnije Ustavni sud doneo svoju presudu pretvarajući to u ustavnu obavezu.
Takođe, Hasani očekuje da će formiranje ZSO biti vezano za članstvo Prištine u Savetu Evrope. Promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima i malo toplije. U ostatku dana očekuje se mesimična kratkotrajna kiša. Najniža temperatura -3, najviša 12 stepeni.